Poštovani gledalci, dobroveče. Ja sam Darko Božić, vi pratite Vesti na kanalu Knjaževac Infa. Sve veće interesovanje lokalnih samuprava širom Srbije da učestvuju u programima Nacionalne službe za zapošljavanje i u tu svrhu izdvajaju se i značajna sredstva. Ove godine potpisali smo ugovore sa preko 100 lokalnih samuprava koje su izdvojile ukupno 400 miliona dinara za lokalne akcione planove, izjavio prilikom posete Knjaževcu Zoran Martinović, direktor Nacionalne službe za zapošljavanje. Što se tiče lokalnih samouprava, imamo sve veće interesovanje velikog broja lokalnih samouprava u celoj Srbiji da učestvuju u našim programima zapošljavanja i da u te svrhe izdvajaju i značajna sredstva za lokalne akcione planove. U ovoj godini smo potpisali sporazume sa preko 100 lokalnih samouprava koje su izdvojile iz svojih budžeta oko 400 miliona dinara. To je dakle jedan dodatni podsticaj budžetu Republike Srbije koji takođe prepoznaju politiku zapošljavanja kao prioritet i u te svrhe izdvajamo značajne sredstva i u ovoj godini, a i u narednoj godini se planira takođe isti iznos. Ono što je nama važno jeste saradnja sa poslodavcima, jer zapravo poslodavci iz realnog sektora moraju biti jedan zamajac novog zapošljavanja, imajući u vidu da su zapravo prestala je praksa da svi danas traže posao u javnom sektoru zbog ograničenja zapošljavanja. Dakle, moramo afirmisati dobru saradnju sa privatnicima, sa malim i srednjim preduzećima. Važno je da oni prepoznaju Nacionalnu službu kao partnera, bilo kroz selekciju kandidata kada oni otvaraju nova radna mesta, ali svakako podsticaje koje mi kroz finansijsku ulogu imamo da afirmišemo njihovo zapošljavanje je na zavidnom nivou i to treba da iskoriste. Danas je bila potreba da im predstavimo naše programe, da im preporučimo da se maksimalno informišu i uključe se u te naše programe, da koriste finansijska sredstva koja mi nudimo. Svakako da se informišu i o obavezama koji i oni imaju, imajući u vidu da su ovo bespovratna sredstva, svakako se podrazumeva i obaveza druge strane koja ta sredstva koristi da tu obavezu ispuni. U Centru za socijalni rad organizovana radionica na temu Brinemo o starim ljudima. Deca na porodičnom smeštaju i deca sa smetnjem u razvoju napravila su čestitke na kojima su napisala po jednu poruku namenjenu ljudima u trećem dobu. Nakon toga čestitke i prigodne poklone deca su uručila korisnicima gerontološkog centra. Oktobar mesec posvećen je starim licima. Povodom toga Centar za socijalni rad je organizovao radionicu na temu Brinemo o starim ljudima. U radionici su učestvovala deca sa posebnim potrebama i deca na porodičnom smeštaju. Slike i čestitke nastale ovom prilikom deca su lično uručila korisnicima gerontološkog centra prilikom posete. U okviru meseca posvećenog starim licima, između ostalih aktivnosti, sprovedena je radionica na temu Brinemo o starim ljudima. Cilj radionice jeste povećanje osetljivosti kod dece za brigu i posvećenost prema starima i to u godinama kada im je najpotrebnija pažnja, pomoć i podrška. Starost je inače prirodni proces kome svi polako koračamo, pa se zato trudimo da što češće organizujemo ovakve aktivnosti i druženje sa starima i to sa ciljem da se što bolje osjećaju i da se podsete da nisu sami i da neko brine o njima. Učesnici radionice su deca na porodičnom smeštaju i deca sa smetnjama u razvoju, koje su svoj doprinos dala izradom ovih lepih radova koji su uručeni korisnicima gerontološkog centra Knjaževac. Deci na porodičnom smeštaju i deci sa posebnim potrebama u poseti korisnicima gerontološkog centra priključili su se njihovi vršnjaci, učenici osnovne škole Dimitrije Todorović-Kaplar. Uz pesmu i recitaciju mališani su zabavljali stanovnike gerontološkog centra, nakon čega su im podelili radove i prigodne poklone koje je obezbedio Centar za socijalni rad. Inače, radionice i poseta su organizovane u okviru omladinskog kluba. Narodna biblioteka Njegoš raspisala je 10. novogodišnji literarni konkurs za knjaževačke osnovce. Tema je Čarobni svet biblioteke, a odabrali su je pisci za decu Branko Stevanović i Igor Kolarov u čast 155. rođendana biblioteke. Pravo učešće imaju svi knjaževački osnovci. Rok za dostavljanje radova je 28. novembar, a rezultati konkursa biće saopšteni i nagrade dodeljene 17. decembra na dečijem odeljenju Narodne biblioteke Njegoš. Ljubitelji pozorišta u Knjaževcu bit će u prilici da u četvrtak pogledaju hit predstavu Beogradskog pozorišta Slavija, Zvezde i Talenti. Reč je o urnebesnoj komediji po tekstu Marka Kamelotija, a u adaptaciji režiji Radeta Vukotića. Igraju Lepomir Ivković, Srđan Karanović, Žarko Stepanov, Ivana Popović, Marko Vodeničar i Katarina Korša.
predstava Zvezde i talenti na velikoj sceni Doma kulture na programu i u četvrtak 29. oktobra u 20 časova. Cena ulaznice 250 dinara. U Knjaževcu je održano regionalno takmičenje u gimnastici u C programu. Nastupilo je oko 150 takmičara iz 8 klubova Južne i Istočne Srbije. Knjaževački predstavnici, članovi gimnastičkog kluba Olim, postigli su odlične rezultate. Knjaževac je minulog vikenda bio gimnastički centar ovog dela Srbije. Na regionalnom takmičenju u C programu nastupilo je oko 150 devojčici i dečaka iz ukupno 8 klubova sa područja Južne i Istočne Srbije. Organizovanje jednog ovako velikog sportskog događaja bio je ogroman izazov za predstavnike Knjaževačkog gimnastičkog kluba Olimp. Utisci su fenomenalni, osvojili smo čak i više nego što smo se nadali. U muškoj kategoriji naši dečaci su osvojili treće mesto i imamo pojedinca koji je osvojio treće mesto takođe, dok u ženskoj kategoriji osvojili smo prvo mesto ekipno i pojedinačno imamo treće mesto osvojeno. Mogu da napomenem da su naše devojčice zaista dobro odradile sve vežbe i da imamo plasman u pojedinačnom treće, četvrto i peto mesto i kasnije idu šesto i deveto, ja mislim da smo mesto, tako da u sve ukupnom smo prvo mesto ekipno osvojili. U gimnastičkom klubu Olimp ističu da su veoma prijatno iznenađeni i velikom posetom publike tokom dvodnevnog nadmetanja u Hali Kaplar. Rezultati ostvareni na regionalnom takmičenju biće veliki podstrek za još naporniji rad, a već sada stigao je i poziv za učešće na državnom takmičenju u Somboru, mada je odlazak pod znakom pitanja isključivo iz financijskih razloga. Fudbaleri Timočani doživjeli su još jedan osmi poraz u sezoni. U subotu na gostovanju u Zaječaru knjaževačka ekipa poražena je od Timoka rezultatom 3-1. Timočin je i dalje pretposlednji na tabeli sa 5 bodova, a narednog vikenda sastaje se na svom terenu sa ekipom Bora. Nastavljena je odlična rezultatska serija košarkaša Knjaževca. Novu ubedljivu pobedu u naši predstavnici ostvarili su juče u Surdulici, gde su košarkaše Radnika savladali rezultatom 79:50. Ekipa Knjaževca jedina posle 4 odigrana kola ima maksimalan učinak, a u petom kolu igraće u Hali Kaplar protiv Prokuplja. Na kraju vesti poruka meteorologa. U Knjaževcu okolini u jutarnjim časovima mestimično maglovito, a tokom većeg dela dana zadržat će se malo odumereno oblačno sa dužim sunčanim intervalima i relativno toplo vreme. Jutarnja temperatura 5, maksimalna dnevna 15 stepeni. Poštovani gledalci, hvala što nas pratite. Prijetno večer.